U Tirani su premijerka Srbije Ana Brnabić, premijer Severne Makedonije Dimitar Kovačevski, crnogorski premijer Dritan Abazović kao i predsjednica Veća ministara Bosne i Hercegovine Borjana Krišto. Priština nema predstavnika jer, kako je saopšteno, Albin Kurti neće prisustvovati zbog toga što je na međunarodnom simpozijumu u Grčkoj, a vlada Albanije nije dozvolila da umjesto njega učestvuje potpredsjednik Bislimi. Imali smo realno dve teme, jedna tema je svakako otvoreni Balkan, ali i samit berlinskog procesa, čiji će domaćin biti Albanija u oktobru ove godine, i u ovom trenutku Albanija je potpuno fokusirana na samit berlinskog procesa i na to šta dodatno možemo da uradimo nakon posljednjeg samita koji je bio u Berlinu. Također smo razgovarali o otvorenom Balkanu, o inicijativama koje imamo u okviru otvorenog Balkana, koje su prilično komplementarne sa samitom berlinskog procesa. I ono što želim da kažem, često dobijam ta pitanja i od novinara u našoj zemlji, a to je da otvoreni Balkan nastavlja da postoji. Ovakvi koordinacioni susreti služe da region kreira zajednički akcioni plan kada njegovi predstavnici sednu za sto ispred zvaničnika Evropske unije u oktobru. A specijalni predstavnik Unije za dijalog Beograda i Prištine, Miroslav Lajčak, sumirajući radnu nedelju, poručio je da radi na pripremi idućeg susreta dveju strana na tehničkom nivou.